Udruženje za Centar za obnovu kulture ŠID je mlado udruženje koje je sa jednim brojem mojih prijatelja i drugara iz detinjstva pokrenulo festival autorske muzike u ŠIDu. Cilj tog festivala je da omogući mladim stvaraocima koji sviraju svoju autentičnu muziku, tekstove, mogu da prezentuju van društvenih mreža i da to prikažu širem broju ljudi i to javnim nastupom, što je mnogo važno i za njihovo samopouzdanje i u krajnjem slučaju da se pokaže da li to ima kvalitet ili nema. Stručni žiri koji je sastavljen opet od naših, da kažem, prijatelja koji imaju talente i koji su se bavili tim u mladosti, su odabrali 9 učesnika, to jest takmičara koji će se prikazati na našem festivalu i prezentovati svoj rad. I imaće mogućnost naši sugrađani da ih vide i na neki način podrže, ocene. Festival će se održati u dvorištu mesne zajednice i muzičke škole u ŠIDu 20. avgusta sa početkom u 20 časova. Sastavljen je iz dva, da kažem, dela. Prvi deo će biti uspomena na naše preminule sugrađane koji su se bavili autorskom muzikom i koji su stvari utemeljivači ove vrste muzike i ovog vrste prezentacije svog rada i dela u kulturi i muzici uopšte, a drugi deo će biti takmičarskog tipa gdje ćete moći da vidite sve učesnike koji su učesnici festivala.